SNSD odbacuje pokušaj SDS-a da izjednači deklaraciju SDA koja negira Republiku Srpsku, nameće takozvani bosanski jezik i identitet sa dokumentima SNSD-a u kojima su Republika Srpska i poštovanje Dejtonskog sporazuma na prvom mjestu. Premijer Srpske Radovan Višković pozvao je srpske predstavnike u Savitu ministara da rade u korist Republike Srpske, a ne da nedavni sastanak u Beogradu pogrešno tumače kao poziv da izađu iz Savita ministara kako bi SNSD došao na njihovo mjesto. Kratko je trajalo srpsko jedinstvo, čim je završeno obraćanje zvaničnika u Palati Srbija, na površinu su isplivala duboka naslaganja opozicije sa vlašću Srpske. Učesnik sastanka Radovan Višković kaže da SDS relativizuje deklaraciju SDA, koja je nastavak udara na Srpsku nakon pokušaja njenog ekonomskog urušavanja. Srpsku je uskraćeno 60 miliona maraka od raspodjele PDV-a, 200 miliona blokirano je u elektroprenosu, a 500 miliona od telekom operatera u Savjetu ministara. Srpske ministre pita kada će biti obezbeđena i nedostajuća 3 miliona za most Bratoljub. Jedinstvo, da se bar nađe konsenzus po tom pitanju, mislim da neki to nisu razumjeli i da su to sve sveli na nivo, evo nas Dodik poziva da izađemo iz Savjeta ministara da bi oni došli na naše mjesto. Pa to nema veze, gospodo, 4 godine ste u tom Savjetu ministara, pa izvolite, radite u interesu građana Republike Srpske. Odblokirajte te pare, riješite te probleme. U prvim reagovanjima nakon sastanka kod predsjednika Srbije SDS-ovi zvaničnici upadljivo su odvajali Vučićeve odmjerene od Dodikovih navodno zapaljivih izjava. Prvo je lider SDS-a Mirko Šarović rekao da to nije bio sastanak istomišljenika. Potom je njegov prethodnik Vukota Govedarica optužio Milorada Dodika da je spreman da izazove konfliktno stanje zbog neformiranja Savjeta ministara. Jedna skandalozna i sramna izjava Vukote Govedarice. Na pozicijama u Savjetu ministara trebaju biti izborni pobjednici Republike Srpske, ali to u ovom slučaju uopšte nije prioritet. Mi smo dakle SDS-u ponudili opciju da oni napuste, a da mi ne uđemo. Samo da bi se pokazala jasna, jedinstvena politika Republike Srpske, koja na najdirektniji način ukazuje da je SDA jedan faktor nestabilnosti. Ostanak u Savjetu ministara sa partnerima iz SDA je ipak prihvatljiviji za SDS jer veću opasnost vidi u HDZ-u BiH. Ne misle napustiti ministarske fotelje jer bi njihove pozicije u tom slučaju zauzeli zamjenici ministara iz HDZ-a. U interesu Republike Srpske najvećem interesuje da budemo prisutni u zajedničkim institucijama, jer je to interes Republike i mislim da bi bili u velikom problemu ukoliko bi to prepustili zamjenicima koji su iz reda hrvatskog naroda. Da li bi Republika Srpska zaista bila u problemu? Zakon kaže da zamjenik ima pravo da odlučuje o svim pitanjima, ali tek kada dobije ovlaštenja od ministra. U prevodu, zamjenici ministra mogu da sjede na sjednicama Savjeta ministara, ali bez pisanog ovlaštenja ne mogu glasati. Bez jednog Srbina Savjet ministara ne može odlučivati o pitanjima o kojima se kasnije treba da izjasni Parlamentarna skupština BiH. Na kraju, više od pola godine Ministarstvo odbrane je bez srpskog zamjenika ministra, pa nismo primijetili da se u SDS-u hvataju za glavu. Bura zbog oživljavanja Republike BiH kroz deklaraciju Stranke demokratske akcije nije se ni stišala, a SDP BiH danas je ponovo aktualizovala aprilski paket ustavnih promjena koji između ostalog predviđa uvođenje jednog predsjednika Bosne i Hercegovine. I jedna i druga inicijativa iz Sarajeva jasan su signal srpskim strankama da podebljaju entitetsku granicu Republike Srpske. Za Dnevnik televizije Republike Srpske, Gvozden Šarac.